Danas pričamo o tome zašto su H2 mašine za dekarbonizaciju revolucionaran alat za održavanje motora vozila. Kao što održavate motor vozila zamenom ulja i filtera, čistite usisnu granu, dopunjavate klima uređaj, tako je neophodno održavati kompresioni prostor i izduvni sistem motora vozila. Održavanjem cilindara i izduvnog sistema olakšava se izmena radne materije, poboljšava protok smeše goriva vazduha kao i izduvnih gasova. Lakši protok smeše prepoznaje se kroz bolji odziv na gas, mirniji rad motora i manju količinu izduvnih gasova. Ljudi zaboravljaju da su usisni izduvni ventili otvoreni svega nekoliko milisekundi, tako da se svaka sitnica koja ometa njihov rad drastično oseti. Kako biste izbjegli probleme koji nastaju kao posledica nepravilnog rada motora? Sve što je neophodno jeste malo destilane vode, utičnica od 230 V i H2 mašina. U ovom snimku potrudit ćemo se da vam pomognemo da izaberete pravu mašinu za vas i da vam objasnimo kako se ona koristi. Pređimo na stvar. Sa H2 mašinom ste od prvog dana profesionalci, zato što su mašine u potpunosti automatizovane i pametne. Sve što treba da uradite jeste da upišete podatke o vozilu, a mašina će sama izabrati najbolji mogući tretman. Ovo je C54 model mašine za dekarbonizaciju, namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 6000 kubika, a ovo je C100 model namenjen za dekarbonizaciju motora vozila do 16000 kubika. C54 mašinu krasi jedinstven, robustan i praktičan dizajn. Ovo je kontrolni panel koji je zasnovan na brzoj i intuitivnoj Android aplikaciji koja se povezuje s tabletom preko Bluetooth tehnologije. Aplikacija je povezana sa globalnom mrežom i web serverom, što nam daje neograničene mogućnosti za razliku od PLC-a i drugih gotovih rešenja. Mašina je zasnovana na patentiranom modularnom dizajnu elektrolizera kao generatora vodonika i kiseonika. Sadrži 54 redno vezane ćelije, vodeni filter i rezervoar elektrolita. Elektrolizer se napaja patentiranim H2E strujnim generatorom. Vodeni filter ili bubbler takođe služi da dočara postupak proizvodnje H2E gasa. Mašina je apsolutno bezbedna za korišćenje, posjeduje zaštite od previsokog napona, struje, pritiska, temperature, nivoa tečnosti i ostalog. Glavna funkcija osnovnog H2E C54 modela je u potpunosti automatizovan postupak H2E dekarbonizacije, tačnije automatska optimizacija intenziteta proizvodnje gasa i vremena trajanja postupka. Postoji i H2E C54 Eco model mašine. On posjeduje svu funkcionalnost C54 modela, ali posjeduje i još jednu važnu dodatnu funkciju, a to je H2E plus tretman, odnosno mogućnost produženja trajanja tretmana dekarbonizacije motora i izduvnog sistema vozila kod vozila sa problemom povećane emisije izduvnih gasova. Naš najprodavaniji model mašine C54 Pro posjeduje svu funkcionalnost C54 Eco mašine uz još neke dodatne zanimljive funkcije. Možete samostalno odrediti parametre tretmana bez upisivanja podataka o vozilu. Sa njom možete raditi demo tretmane za radne mašine, autobuse i lakše kamione. Dostupne su softverske nadogradnje za vozne parkove, mogućnost pamćenja specifičnih tretmana, na primjer kod otklanjanja određenih kvarova, kao i pripreme vozila za mapiranje. Pro verzije posjeduju dodatne senzori na prednju upravljačku jedinicu kojima je omogućen detaljniji monitoring elektrolizera i serijznog intervala. Dolaze sa pripremom za dodatne opcije koje omogućavaju različite biznis modele i naprednije korišćenje H2E tehnologije. C100 Pro mašina posjeduje svu funkcionalnost C54 Pro mašine, ali je namenjena za dekarbonizaciju motora do 16.000 kubika, odnosno motori autobusa, kamiona, poljoprivrednih i građevinskih mašina. C100 Pro mašina posjeduje 100 redno vezanih ćelija, za razliku od C54 mašine koja posjeduje 54 redno vezane ćelije, što samim tim govori odakle stižu i imena ovih mašina. Veći elektrolizer omogućava veću autonomiju, odnosno duži period između servisnih intervala, mašina se bolje hladi i samim tim mašina je takođe efikasnija u procesu dekarbonizacije. Mašina dolazi sa H2E Truck aplikacijom za profesionalnu primjenu dekarbonizacije na motorima do 16.000 kubika. Online podrška je zagarantovana. Sa H2E tehnologijom nema potrebe da u početku eksperimentišete. Parametre koje ćete koristiti prilikom prvih tretmana mi smo unapred pripremili za vas. To smo radili tako što smo sakupili silne informacije iz laboratorija koje se bave istraživanjem motora sa unutrašnjim sagorevanjem, kao i od vaših kolega koji su nekad negde uradili tretmane, a i njihovih zadovoljnih klijenata.
Vremenom, kako stičete poverenje u mašinu i uslugu koju nudite i ukoliko ste izabrali neki od Pro modela, možete se upustiti u Stage 2 tretmane. To su tretmani u kojima u kombinaciji dijagnostike i mašine za dekarbonizaciju vi možete otklanjati određene probleme na vozilima koji su nastali usled nakupljanja gareži u motoru. H2E Pro modeli mašina vam omogućavaju da samostalno određujete i memorišete parametre tretmana. Na taj način stičete sopstveno iskustvo, sopstveni know-how i mogućnost da rešavate određene probleme na vozilima za koje biste ranije morali da otvarate motor. Sa H2E Pro mašinama omogućeno vam je da sami određujete i memorišete parametre tretmana. Takođe, omogućeno vam da detaljno memorišete informacije o vozilu, o vrsti kvara, o tipu tretmana i najvažnije o rezultatima samog tretmana. Takođe, te rezultate i informacije možete da podelite sa vašim kolegama. Na taj način stičete sopstveni know-how, stičete sopstveno iskustvo i mogućnost da rešavate određene probleme na motorima vozila zbog kojih bi ranije otvarali motor. Vremenom ćete se izveštiti, stećete dovoljno iskustvo i imaćete visok stepen uspešnosti u rešavanju određenih kvarova. Čak i ako ste pogrešno procenili, ako niste uspeli da otklonite kvar dekarbonizacijom, dekarbonizacija je poslužila kao dijagnostička procedura. Možete zaključiti da uzrok nije bio problem nakupljanja gareži, a takođe taj tretman će sigurno pomoći tom vozilu zato što dekarbonizacija u celosti pozitivno utiče na funkcionalnost motora. Kako bi se bolje informisali i eventualno odabrali koji je model mašine za vas, bilo bi najbolje dođete u naš H2E servis. Interesantna je činjenica da kogo je došao kod nas u servis ili je shvatio da je H2E tehnologija za njega ili je shvatio da dekarbonizacija u celosti nije procedura kojom on treba da se bavi. Ono što vam želim reći, mi smo ovaj servis napravili kako bi se vi upoznali sa H2E tehnologijom. Uzmite neko vaše vozilo, dotrajte ga kod nas, isprobajte H2E dekarbonizaciju, uverite se da li je dekarbonizacija ono čime vi treba se baviti.